Poljoprivredno-veterinarska škola u Rekovcu uživa veliku popularnost među svršenim osnovcima. Iako danas vlada mišljenje da mladi ljudi nisu zainteresovani za život na selu i rad u njivama, ova škola dokazuje upravo suprotno. Mnogi žele da steknu znanja iz ovih oblasti, te je interesovanje za upis svake godine veliko. Poljoprivreda je jedna od velikih šansi, da ne kažemo najveća šansa za zapošljavanje u Srbiji. Inače, škola ima dugu tradiciju, trenutno upisujemo tri smera, to je poljoprivredni tehničar, veterinarski i ekonomski tehničar, po 30 učenika. Škola poseduje dom učenika, gde imamo 155 mesta, zatim farmu na kojoj se izvodi praktična nastava iz poljoprivredne i veterine. Imamo opremljene kabinete računarstva, tako da je potpuno opremljena za izvođenje nastave. Preporučio bi svršenim osmacima iz našeg regiona i šire da upišu našu školu, jer ovde će da steknu pravo znanje iz ovih oblasti. Pored svih školskih aktivnosti koje redovno obavljaju, učenici su članovi mnogobrojnih sekcija i izuzetno uspešni na mnogim takmičenjima. Moram da se pohvalimo da su naši đaci učesnici na republičkim takmičenjima iz poljoprivrednih, veterinarskih predmeta i opštih predmeta i da postižu zavidne rezultate. Sledeće nedelje je kod nas republičko takmičenje, odnosno mi smo domaćini republičkog takmičenja zajednice poljoprivredno-veterinarskih škola iz matematike. Očekujemo da naši deca postignu zadovoljavajuće, odnosno odlične rezultate. Kako je Rekovac mala opština, tako je i sama škola centar svih kulturno-umetničkih dešavanja. Škola se bavi organizacijom različitih izložbi i sajmova, redovno pruža i podršku jednoj od najvećih manifestacija u Pomoravlju, Prođoh Levač, Prođoh Šumadiju.